beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. Danas je Dan državnosti Bosne i Hercegovine. 25. novembra 1943. godine održano je prvo zasjedanje ZAVNOBiH. Fudbaleri Slobode žele osvojiti 3 boda i mjesto u vrhu tabele. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Da, sve je dogovoreno. Danas počinje. Sretno. Oprosti, jel slobodno ima mjesta? Da. Uvijek ima mjesto. Znate, ovo je komforna kancelarija. Današnje vrijeme poslovanja je brzo i efikasno. Veza je važna. Dodajte nove pogodnosti top tima postojećim. Uključite i druge u vašu besplatnu komunikaciju. I fiksne i mobilne i prepaid. Comfort Group paketi. Da sve dobro bude i bolje. Ako imate top tim, tim bolje. Tim bolje i za vaš neograničeni mobilni internet. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Danas je Dan državnosti Bosne i Hercegovine i zakonom je utvrđeno da na taj dan poslodavci, ustanove, organi uprave kao i druga pravna lica ne rade. Kako je reč o državnom prazniku, sve institucije i pravna lica su obavezna na vidnim mjestima istaći zastavu Bosne i Hercegovine u skladu sa propisima. Zbog praznika Dana državnosti Bosne i Hercegovine večeras do ponoći zabranjen je prevoz eksplozivnih materija na području Federacije Bosne i Hercegovine. Opstojnost Bosne i Hercegovine kroz historiju bila je tema tribine povodom 25. novembra koju su organizirali Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli, Arhiv Tuzlanskog kantona te Društvo arhivskih zaposlenika i Društvo historičara. Naglašeno je da je naša zemlja postojala kroz cijelu historiju te da činjenice govore da je ovo jedna od najstarijih država u Europi koja ima svoj kontinuitet prvenstveno u imenu. U okviru ovog obilježavanja otvorena je i izložba Kontinuitet BH posebnosti i opstojnosti kroz grbove i karte. Negiranje postojanja Bosne i Hercegovine koje dolazi iz Republike Srpske nije ništa novo. Međutim, ove riječi koje dolaze iz manjeg BH entiteta pobija hiljadugodišnje postojanje države, navode historičari. Ovo je jedan od najvažnijih datuma vezanih za našu domovinu, dan kada je održano prvo zasjedanje ZAVNOBiH. Rečeno je to i na tribini povodom 25. novembra koju su organizovali Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli, Arhiv Tuzlanskog kantona te Društvo arhivskih zaposlenika i Društvo historičara. Činjenice govore da je u stvari Bosna i Hercegovina jedna od najstarijih država u Europi, u jugoistočnoj Europi, srednjoj Europi i u Europi, jer za razliku od svih drugih južnoslavenskih zemalja, Bosna i Hercegovina ima svoj kontinuitet u imenu, u teritoriji, u stanovništvu još od ranog srednjeg vijeka. Dakle, kad se te činjenice na neki način upute onima koji negiraju Bosnu i Hercegovinu, onda je njihovo negiranje potpuno beznačajno. Na sreću, kroz vrijeme uvijek je bilo više onih koji su bili spremni braniti svoju domovinu od negatora, od srednjeg vijeka pa do danas, kaže profesor Adžić. 25. novembar 1943. godine je datum obnavljanja državnosti i historijski datum za Bosnu i Hercegovinu. Kao što znamo, obnovljena je državnost nakon 480 godina i evo i danas 2016. godine država Bosna i Hercegovina je tu, ona traje svom puninom i ako Bog da, ona će i dalje egzistirati, biti jedna snažna evropska država, kao što je to bila čitav ovaj period. Okolnosti pod kojima se obnovila državnost nisu išle na ruku državi, jer je to vrijeme rata, a i nije bilo slaganja Narodno-oslobodilačkog pokreta i Centralnog komiteta. Uprkos tome, ona je postala ravnopravna država koja je ušla u sastav Jugoslavije, a njeno djelovanje je i danas tu. Te odluke ZAVNOBiH, potvrđivanje granica sa Berlinskog kongresa i tako dalje, bile su
između ostalog i uvjet da međunarodna zajednica 1992. godine prizna Bosnu i Hercegovinu i da ona kao takva uđe u organizaciju Ujedinjenih nacija. U okviru obilježavanja 25. novembra otvorena je izložba Kontinuitet BH posebnosti i opstojnosti kroz grbove i karte. Htjeli smo kroz tu dimenziju heraldičkih obilježja u stvari da pratimo taj kontinuitet i tu posebnost Bosne i Hercegovine. To će lako pratiti svi prisutni, dakle i učenici, oni koji nemaju neka velika historijska predznanja u tom smislu. Na ovoj tribini i tokom izložbe rečeno je da je budućnost Bosne i Hercegovine u evropskom putu, u stvaranju savremene i moderne države. Historičari vjeruju da opstojnost neće više dolaziti u pitanje, te da će volja i znanje napokon ovdašnjeg stanovništva doći do izražaja, kako bi se stvorila jaka država prisutna u evropskom društvu. 25. novembra 1943. godine održano je prvo zasjedanje Zavnobiha na kojem su potvrđene granice Bosne i Hercegovine, te je definirana kao jedna od šest ravnopravnih republika tadašnje Jugoslavije. Tada usvojena rezolucija Zavnobiha osigurala je punu ravnopravnost svih naroda kao i ravnopravnost Republike Bosne i Hercegovine unutar Jugoslavenske federacije sa historijskim granicama koje su datirale još iz vremena srednjovjekovne Bosne. Zlatko Dukić, predsjednik Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona, povodom obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine, istakao je da danas vladajuće nacionalne elite ne žele Zavnobih koji je garantovao ravnopravnost i jednakost svih naroda Bosne i Hercegovine. Kako vrijeme odmiče i kako su nam problemi sve složeniji i sve dublji, sve jasniji koliki je značaj odluka Zavnobiha i zašto oni koji odlučuju u ovoj državi, prije svega nacionalne elite vladajuće, ne žele Zavnobih i osporavaju ga. Jer Zavnobih je garantovao ravnopravnost svima nama, garantovao je to da Bosna i Hercegovina država zajednička u kojoj je ravnopravan svaki građanin na svakom njenom dijelu i garantovala je to da su prava, građanska, ljudska prava svima osigurana. To danas nemamo, danas imamo podjelu, danas imamo mržnju, danas imamo dejtonsku nakazu od države i zato oni koji osporavaju Zavnobih zapravo osporavaju Bosnu i Hercegovinu. Jer znaju da ono što oni rade potpuno je suprotno od onog što je Zavnobih odlučio i u čemu su učestvovali svi građani, odnosno narodi Bosne i Hercegovine. Niko ih nije pitao kako se zovu, šta su, samo je bilo bitno da su antifašisti i da žele svoju zemlju. Titova posjeta Tuzli 1966-2016. naziv je izložbe koja je u Muzeju Istočne Bosne upriličena u povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Ovim povodom predstavljen je veliki broj fotografija nastalih prije 50 godina u vrijeme kada je Josip Broz Tito posjetio grad Soli i održao veliki govor na tadašnjem Trgu slobode. Istovremeno bila je to prilika za susret sa nekim sudionicima te velike Titove posjete Tuzli. Josip Broz Tito jedna je od najznačajnijih historijskih ličnosti 20. vijeka kada su u pitanju prostori bivše Jugoslavije, a sama posjeta ovog velikana Tuzli i ovim prostorima tada se okarakterisala i kao jedan vid zahvalnosti građanima Tuzle koji su u periodu revolucije Husinske bune i Narodno-oslobodilačkog rata od 1941. do 1945. godine dali veliki doprinos u borbi protiv fašizma. Muzej Istočne Bosne je pripremio izložbu fotografija koje svjedoče o njegovom boravku u Tuzli od 18. do 20. novembra 1966. godine. Tom prilikom Josip Broz Tito susreo se sa istaknutim ličnostima našeg grada, društveno-političkim radnicima, kulturnim radnicima i održao govor na Trgu oslobođenja pred oko 50.000 građana. Fadil Kunto bio je jedan od učesnika susreta Josipa Broza Tita sa rudarima Tuzlanskog basena u tadašnjem domu Moše Pijade, a tom prilikom održao je i govor pred doživotnim predsjednikom Jugoslavije. Meni je tad glavni inženjer rudnika Ferdo Pudiljko rekao da se ja moram i trebam da obratim tu Titu. Bilo je to za mene jako ovako teško iznenađenje i morao sam veoma brzo da sročim i govor i sve. Bio sam svjestan da smo tad bili u jako teškim poziciji. Dešavala se privredna reforma, opuštali smo radnike, bila je nestašica svega i svačega i krenuli smo u tu reformu.
I ja sam na osnovu tog i takvog saznanja i stanja i koncipirao taj razgovor. Pozdravio sam Tita s tim da sam ga odmah pozvao da dođe ponovo u Tuzlu i obećao sam da ćemo mi provoditi započetu reformu kao što smo uvijek rudari bili prvi u takvim aktivnostima. Posjete Josipa Broza Tita Tuzli prisjetio se i 86-godišnji Mirza Salih Spahić. 66. kiša je padala, i to hladna kiša, novembarska, bilo je puno djece pokuse, ali svi su uporno izdržali tu. I poslije te kiše je bio taj raspored gdje je bio, govorio je na Trgu oslobođenja, predsjednik skupštine općine je bio Šefket Kunosić, on je držao kišobran da drug Tito ne pokisne. On je taj dan obavio i posjete. Da li je Banović otišao ili je već bio u Banovićima prije Tuzli? Izložba slika Titova posjeta Tuzli od 1966. do 2016. bit će dostupna i svim građanima Tuzle u narednih 10 dana u prostorijama biološke zbirke Muzeja Istočne Bosne u Turalibegovoj ulici Dobroja 8. Sport. Košarkaši Slobode će u okviru 6. kola Lige 10 prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše igrati domaću utakmicu sa ekipom Građanskog iz Bijeljine. Utakmica se igra u Mejdanu sa početkom u 19 sati. Sloboda u dosadašnjem dijelu prvenstva ima omjer od 2 domaće pobjede i 3 gostujuća poraza, dok je Građanski upisao samo jednu pobjedu. Jedan od derbi susreta 17. kola fudbalske BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine bit će odigran sutra u 13 sati na stadionu Bilino Polje između Zeničkog Čelika i Tuzlanske Slobode. Očekivanja fudbalera Slobode i stručnog štaba su pozitivna i u duhu ostvarenja prve pobjede na gostujućim utakmicama, otkako je šef stručnog štaba nogometni stručnjak Vlado Jagodić. Idemo ofanzivno, idemo da želimo da se nadigravamo, nećemo se braniti na Bilinom polju, to je sigurno. Da li će to biti dovoljno za uspjeh, to ćemo vidjeti. Atmosfera u slačionici je dobra i ovom pobjedom bi mi ostvarili cilj svoj zapravo, a to jeste da uđemo među prvih 6 ekipa i da se u nastavku sezone borimo za prvaka. Opterećenje koje ima Zenički Čelik trebalo bi biti dodatni poticaj fudbalerima Slobode u osvajanju vrha tabele BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Ukoliko crveno-crni na Bilinom polju u subotu ostvari pobjedu, bila bi to prva gostujuća utakmica u kojoj bi upisali sva 3 boda, otkako je ekipu preuzeo Vlado Jagodić, koji očekuje neizvjestan susret. Čelik ima svoje kvalitete i svoje nedostatke. Mi to svi dobro znamo, mi smo u ovoj sedmici dosta se bavili Čelikom. Ja smatram da igramo na najboljem terenu, na reprezentativnom terenu, da to treba da bude jedan dodatni podstrek mojim igračima, da spustimo loptu, da igramo. Definitivno imamo šansu, sigurno ako budemo pravi, imamo šansu da napravimo dobar rezultat. Zbog zdravstvenih problema i žutih kartona koje su dobili u prethodnim utakmicama, od prve minute na Bilinom polju neće zaigrati Mladen Veselinović, Aleksandar Subić, Nemanja Stjepanović i Eldar Hasanović, koji su danas trenirali na Tušnju, dok su ostali igrači i stručni štab otputovali u Vitez, gdje će boraviti do sutrašnjeg meča. Svoju startnu šansu sutra će najvjerovatnije dobiti i neko od juniora, koji će zamijeniti standardne prvotimce na određenim pozicijama. Očekivanja pred susret sa Čelikom iznio je i Vladimir Grahovac. Uvijek će me radovati utakmice na Bilinom polju u Zenici, pošto me mnoge stvari vežu za taj grad i stadion. Što se Čelika tiče, mislim da imaju dobre igrače i da nas njihova pozicija na tabeli ne smije zavarati, da tako kažem, jer osvojiti sva 3 boda na Bilinom polju nije uvijek bilo lako. Nogometni klub Čelik je trenutno na predzadnjem 11. mjestu premijerligaške tabele sa 9 osvojenih bodova, dok je Sloboda 6. sa 23 boda. Susret starih rivala je, recimo još jednom, u subotu 26. novembra na Bilinom polju u Zenici. Utakmica počinje u 13 sati. I bilo bi to sve za večeras u emisiji Crno i bijelo. Snimak pogledajte na našem YouTube kanalu. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Budite i dalje uz naš program. Doviđenja.